Okićeni medaljama sa peharom u rukama. Nakon tri pobjede u seriji protiv ekipe Mostar Stari Grad, fudbaleri radnika MD Shop vratili su se iz grada na Neretvi u svoju Semberiju. Osvojili su titulu, prvu u klubskoj istoriji u prvoj sezoni u Premier Ligi BiH. Zadovoljstvo postignutim rezultatima nisu krili ni danas na svečanom prijemu, koji je za igrače i upravu kluba priređen u Skupštini grada. Jasno su nakon velikog uspjeha definisali i ciljeve kojim teže. Želim da pozdravim i zahvalim prijemu predsjednika Skupštine grada, da se zahvalim navijačima koji su bili svo vrijeme uz nas, a posebno ove finalne utakmice. Mislim da je veliki uspjeh s obzirom da su svi igrači prvenstveno iz Bijeljine, okoline Bijeljine, i naš je cilj da igramo Ligu šampiona, ako Bog da, u Bijeljini. Treba nam velika podrška što Skupštine, što gradske uprave, što naših sponzora. I u narednom periodu otvoreni smo za saradnju i drugih ljudi koji nisu bili s nama u prethodnoj sezoni. KMF radnik MD Shop ponos je naše Bijeljine. Postao je prvak Bosne i Hercegovine i plasirao se u Ligu šampiona, rekao je nakon svečanog prijema za članove i upravo ovog kluba predsjednik Skupštine grada. To je prvi put u prethodnih 10 godina da je klub iz Republike Srpske postigao ovakav uspjeh. Zato smo posebno ponosni. Ono na što smo također ponosni jeste da ovaj klub najvećim dijelom čine domaći igrači, da su upravo ti domaći igrači naši ovdje iz Bijeljine najbolji igrači u Bosni i Hercegovini, što su pokazali kroz učešće u Premier Ligu. Podrška gradskih institucija koju je ovaj klub imao u prethodnom periodu bit će nastavljena i u buduće, jer samo sinergija predstavnika institucija i ljudi koji su sportski entuzijasti, igračkog kadra te prijatelja kluba može dovesti do ovakvih rezultata, naglašava Đurđević. Mogu iz ugla Skupštine grada najaviti da će u narednom periodu sigurno ta podrška biti još značajnija nego što je bila i do sad. Evo, iskoristit ću priliku na kraju da svakako čestitam i igračima, stručnom štabu, ljudima upravi, prijateljima kluba, svima koji su na bilo koji način pomogli ovaj klub. Osvojili su i Kup Republike Srpske i postavili rekorde u ligi koja postoji više godina, kažu upravi kluba i ističu da je Mirko Marinković najbolji strijelac Premijer lige od kada ova liga postoji. Uz ogromnu podršku navijača oborili su, kažu oni, rekorde što se tiče gledanosti utakmica polufinalne i finalne serije. Nastavljaju, poručuju ovom klubu da posvećeno rade sa još većom željom, snagom i vjerom.